Vreme je za igru. Sakupljaj svoju Playtime kolekciju u Leksikonu i saznaj više o fudbalu. Uz račun od minimum 1000 dinara i svaki posebno označeni proizvod, a to može biti Head & Shoulders šampon ili Lenor mirišljave perle, dobiješ po jednu karticu sa likom fudbalera. Samo u Ideji, Rodi i Mercatoru.